Banja Luka obilježava Dan grada u znak sjećanja na oslobađanje od fašizma 1945. godine. U centru najvećeg grada Srpske je Verica Kalaba. Verice, Banja Luka je ovih dana u pravom svečanom ruhu. Upravo tako, brojne su manifestacije upriličene povodom obilježavanja Dana grada i koncerti, izložbi, sportske manifestacije, sve je tu na jednom mjestu u istom gradu. Ono što je posebno obradovalo sve nas je i činjenica da je Banja Luka od juče postala bogatija za nekoliko novih dječjih igrališta, povodom čega je gradonačelnik Igor Radojičić najavio i neke nove infrastrukturne projekte za ovu i za naredne godine. E sada Banja Lučani su obradovani još jednom informacijom, a to je da će Banja Luka biti kandidovana za Evropsku prestonicu kulture 2024. godine, zahvaljujući čemu će biti upriličeni neki novi projekti koji će uljepšati najveći grad Srpske. Gradonačelnik Radojičić jutros je položio i vijence na spomenik žrtvama veleizdajničkog procesa, a zajedno sa predsjednikom Republičkog parlamenta Nedeljkom Čubrilovićem i delegacijama i na spomenik palim borcima Narodno-oslobodilačkog rata. Za danas je planiran razgovor Radojičića i ambasadora Španije u BiH Juana Jimeneza Soriana. Oni će otkriti spomen ploču kralju Alfonsu 13. Večeras će povodom obilježavanja Dana grada biti upriličena i svečana akademija, koju će prisustvovati i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik.